Bio je to sudar dve najslabije plasirane ekipe u ovom stepenu takmičenja i pred meč su rivali imali tek po jednu ostvarenu pobedu. Nova Pazova je poslednji pozitivan rezultat imala 5. novembra kada na svom terenu otkinula bod sada već jesenje šampionu lige Lavovima iz Bačke Palanke. Opet zanimljivost vezana za ova dva kluba je da su jedine pobede ostvarili u trećem kolu u prvim danima oktobra. Tada su kao domaćini Šiđani pobedili Jedinstvo iz Novog Bečeja, a Novopazovčani Hercegovinu i Sečnja. A u ovom meču pred svega 50 gledalaca u dubokoj senci dešavanja na svetskoj fudbalskoj pozornici je viđen solidan rukomet ova dva kluba. U prvom poluvremenu su Šiđani bili ti koji su većim delom meča imali rezultatsku prednost. Ta prednost nije prelazila 2 gola razlike, a na poluvreme se otišlo sa rezultatom 16-16. U drugom poluvremenu do rezultata 20-20 rezultatska klackalica. Posle tog 40. minuta prednost je bila uglavnom na strani domaćina. Najozbiljnija u 56. minutu 27-24. To se na kraju ispostavilo i kao presudno za konačnih 29-27. Bitna dva boda, obzirom na bodovno stanje na tabeli, na saldo, na neki eventualni skor na kraju sezone. Za nas turbulentna polusezona, mnogo je onih drugih manje sportskih razloga koji su uticali na ovakav rezultat na kraju prvog dela. U svakom slučaju pobeda, dobar zamajac za neke korekcije za koje se nadam da će biti na kraju krajeva implementirane u samoj igri u drugom delu. Pisac ovih redova je imao priliku da na ovom meču po prvi put vidi ne žuti, ne crveni, već plavi karton. Dobio ga je predstavnik domaćeg tima na isteku posljednjeg minuta prvog poluvremena nakon verbalnog ispada sudijama, delegatu pa čak i igraču gosta.